Ovo sam ja, Damjan Dijanić. Ovo što gledate je animirana autobiografija koju sam radio noć prije predavanja. Rođen sam 4. lipnja 2003. godine, što znači da ove, 2022. punim 19 godina. Visok sam 178 cm, imam smeđu kovrčavu kosu i plave oči koje se rijetko vide. Moj stil oblačenja je takav da izgledam kao da sam spreman za skakanje iz aviona, bar bi tako rekao moj razredni kolega Petar. Osim sa skakanjem iz aviona, u slobodno vrijeme se volim baviti stresiranjem oko matematike, animacijom, crtanjem i dizajnom. Srećom sve to, osim skakanja iz aviona nažalost, mogu raditi u srednjoj školi koju pohađam, škola za grafiku, dizajn i medijsku produkciju. Trenutno sam 4. razred, a nakon što završim školovanje, biti ću teta u Konzumu. Vrijeme volim trošiti na igranje igrica, slušanje glazbe kao što je techno, rap i trap, te tu i tamo zabavom u noćnim klubovima. Uživam u noćnim šetnjama, te od nedavno i vožnjama. Kao dijete sam bio opsjednut dinosaurusima, najdraži mi je i dan danas Triceratops. No tada je u moj život ušao prvi kućni ljubimac, Pazbea, te istog trenutka zauzela mjesto moje omiljene životinje. Danas uz Beo imam još 2 psa, to su Lego i Boki. Volim probavati i eksperimentirati sa novim okusima i jelima, a neka od meni najdražih jela su kebab, lazanje, sve vrste tjestenina, wok nudli i mnoga druga. I za kraj, obožavam motore, jedva čekam dan kada ću kupiti svoj prvi motor. Svaki zvuk motora ili samo pogled na njih mi izmami osmijeh na lice, a pogotovo kada ugledam svoj najdraži, Kawasaki H2. To je to, došli smo do kraja ove vrlo zanimljive autobiografije.